Predsjednik stranke Demokratske akcije Sandžaka Sulejman Ugljanin ocijenio je da je generalni konzul Republike Turske za 2,5 godine učinio mnogo dobrih stvari, te da je svojim djelovanjem doprineo stvaranju pozitivne političke klime i harmonije u ovoj regiji. Turski konzul naglasio je da će iz Novog Pazara poneti pozitivne utiske i o saradnji sa političkim partijama, među kojima i SDA. Sa gospodinom konzulom i mi kao stranka i Bošnjačko nacionalno vijeće imalo je mnogo uspješnih projekata, ali najvažnija stvar da je otvaranje generalnog konzulata ohrabrilo Bošnjake, građane Turske porijeklom iz Sandžaka, da češće dođu, da obilaze ovaj kraj i da je otvaranje ovog konzulata dalo njima osjećanje i političke, i pravne, i ekonomske sigurnosti kad dođu ovdje. Buradaki görev süremiz boyunca siyasi partiler. Tokum svog mandata imali smo blisku saradnju sa političkim partijama, a među njima i sa gospodinom Sulejmanom i sa SDA. I ja želim da iskoristim ovu priliku da im se zahvalim na gostoprimstvu i domaćinskom dočeku koji su nam ukazivali tokom svog mandata ovdje. Tokom svog mandata smo se trudili da damo doprinos shodno svojim mogućnostima razvoju odnosa između Srbije i Turske.